Iz Evanđelja po Ivanu. Bijaše židovski blagdan, pa Isus uziđe u Jeruzalem. U Jeruzalemu se kod ovčijih vrata nalazi kupalište koje se hebrejski zove Betzatha, a ima 5 trimova. U njima je ležalo mnoštvo bolesnika, slijepih, hromih, uzetih. Bijaše ondje neki čovjek koji je trpio od svoje bolesti 38 godina. Kad ga Isus opazi gdje leži i kada dozna da je već dugo u tome stanju, kaže mu: želiš li ozdraviti? Odgovori mu bolesnik: gospodine, nikoga nemam tko bi me uronio u kupalište kad se voda uzbiba. Dok ja stignem, drugi već prije mene siđe. Kaže mu Isus: ustani, uzmi svoju postelju i hodi. Čovjek odmah ozdravi, uzme svoju postelju i prohoda. Toga dana bijaše subota. Židovi su stoga govorili ozdravljenome: subota je, ne smiješ nositi postelju svoju. On im odvrati: onaj koji me ozdravi reče mi, uzmi svoju postelju i hodi. Upitaše ga dakle: tko je taj čovjek koji ti je rekao uzmi i hodi? No ozdravljenik nije znao tko je taj, jer je Isus nestao u mnoštvu što se ondje nalazilo. Nakon toga nađe ga Isus u hramu i reče mu: eto, ozdravio si, više ne griješi da te što gore ne snađe. Čovjek ode i javi židovima da Isus onaj koji ga je ozdravio. Zbog toga su židovi počeli Isusa napadati što to radi subotom.